Dragan Marković Palma rođen je 2. maja 1960. godine u Končarevu na domak Jagodine. Predsednik je i osnivač Jedinstvene Srbije. U Skupštini Srbije je narodni poslanik od 2001. godine i trenutno obavlja funkciju predsednika Skupštine grada Jagodine. Srednju školu završio je u Jagodini. Privatni je preduzetnik, vlasnik kompanije koja zapošljava preko 100 radnika i u čijem sastavu, osim televizije Palma Plus, posluje i preduzeće za transport i trgovinu. Dragan Marković Palma i njegova porodica ktitori su hrama Svetog Jovana Krstitelja u Končarevu. Nosilac je brojnih društvenih nagrada i priznanja. Proglašen je za najboljeg menadžera i preduzetnika Srbije 1995. godine. Kao humanista, za dosadašnje rezultate i humanitarnu delatnost, dobitnik je brojnih priznanja. 2006. godine vladika Šumadijski Jovan uručio mu je orden Svetog Simeona Mirotočivog prvog stepena kao najviše priznanje eparhije Šumadijske. Takođe je počasni senator Senata privrede Srbije, osnovanog u saradnji sa Senatom privrede Austrije. Od 2015. godine počasni je građanin glavnog grada grčke regije Pierija Katerinija. 2016. godine patrijarh srpski gospodin Irinej dodelio mu je orden Svetog Save prvog stepena. 2017. godine uručena mu je nagrada Najevropljanin za intenzivan doprinos evropskim integracijama i evropskom putu Srbije uopšte. Od 2018. godine predsednik Jedinstvene Srbije je i počasni konzul Grčke u Srbiji. Oženjen je otac dvoje dece i deda petoro unučadi. Stotine važnih sastanaka širom sveta od Amerike, Rusije, Austrije, Egipta, Turske, Italije, Grčke, Nemačke, Francuske, Bugarske, Rumunije, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore sa zvaničnicima tih zemalja na temu kako poboljšati političke i ekonomske odnose. Predsednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma bio je jedini srpski političar na inauguraciji američkog predsednika Donalda Trumpa u Vašingtonu. Predsednik Jedinstvene Srbije prisustvovao je najvećem godišnjem skupu najveće svetske organizacije pobratimskih gradova, u čijem sastavu je 600 američkih i 2300 gradova iz celog sveta. I would like to offer our newest prospective sister city, Jagodina, Serbia, to offer a greeting. Ladies and gentlemen, please welcome Mayor Makovic. Ja vas pozivam sve prisutne gradonačelnike da dođete u Srbiju i da vidite kakva je Srbija, da Srbija nije onakva kako su je prikazali veliki svetski mediji. Posebno je bio važan razgovor sa kongresmenom iz Alabame, zaduženim za Balkan, Robertom Aderholdom, kao i sa bivšim zamenikom direktora CIA za Balkan, Stivom Mejerom. Delegaciju Jedinstvene Srbije, na čelu sa predsednikom Jedinstvene Srbije, Draganom Markovićem Palmom, u sedištu Jedinstvene Rusije u Moskvi, primio je visoki funkcioner Jedinstvene Rusije i narodni poslanik Sergej Železnjak. Dogovoreno je da će dve stranke potpisati sporazum o saradnji. Predsednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma razgovarao je u Ankari sa najbližim saradnicima turskog predsednika Recepa Tayyipa Erdoğana, drugim čovekom Turske, predsednikom turskog parlamenta Ismailom Karamanom, zamenikom premijera Turske Hakanom Çavuşoğlu-om, zamenikom predsednika vladajuće AK partije čiji je predsednik Erdoğan Mehdi Ekerom, kao i sa predsednikom odbora parlamenta Turske za evropske poslove Mehmetom Kasupom Gulpinarom, predsednikom parlamentarne grupe Tursko-srpskog prijateljstva Mustafom Isenom i narodnim poslanikom, privrednikom i prijateljem predsednika Erdoğana Huseinom Sakinom. Predsednik Srpsko-austrijske parlamentarne grupe prijateljstva Dragan Marković Palma obratio se predsedniku Austrije Aleksanderu van der Bellenu. Vi ste bili poslanik u parlamentu i rekli ste da ste prvo bili protiv ulaska u Evropsku uniju, a kasnije ste promenili svoj stav. A zamislite da su od Austrije tražili da se odrekne dela svoje teritorije, kao što su od Srbije tražili da se odrekne Kosova i Metohije da bi ušla u Evropsku uniju. Oni koji imaju malo više godina znaju ko su ova dva čoveka. Josip Broz Tito, predsjednik bivše Jugoslavije, i Gamal Abdel Nasser, nekadašnji predsjednik Egipta. Tito i Nasser su trasirali prijateljstvo dve zemlje i osnovali Nesvrstane. 60 godina kasnije, jedan srpski političar je dočekan u Egiptu upravo u duhu tog starog prijateljstva dve zemlje. Predsednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik i predsednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma. Njega je dočekao uz crveni tepih na aerodromu u Hurgadi guverner oblasti Crvenog mora, general Ahmed Abdallah, na način kakav nije priređen za strane političara još od vremena Tita i Nasera. Danas Palma i Ahmed nastavljaju taj put prijateljstva i privredne saradnje.
Šef srpske delegacije Dragan Marković Palma zahvalio je svojim domaćinima što Egipat neće podržati Kosovo na skupštini Interpola i što su istakli da ne postoji nijedan dokument i nijedan potpis koji govori da je Egipat priznao takozvano Kosovo. Dragan Marković Palma i guverner Crvenog mora general Ahmed Abdalak potpisali su ugovor o formiranju poslovnog savjeta Egipta i Srbije. Za predsjednika poslovnog savjeta Egipta i Srbije izabran je Dragan Marković Palma. Na proslavi nove godine pred više od 1000 gostiju Palma je dobio i Oscara popularnosti kao najomiljeniji i najpopularniji gost Hurgade. This is a special dedication, a special present for our lovely guest, Mr. Palm. Mr. Palm. Mr. Palm! Excuse me, sir. On the stage for one lovely minute. Ladies and gentlemen, Happy New Year! Come to Serbia and welcome! Cheers! Thank you, Hurgada, thank you, Hotel Titanic, thank you very much! Gde god da je, Palma širi pozitivnu energiju i što je najvažnije, pozitivnu sliku o Srbiji. Predsjednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik i predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma sa svojom delegacijom je u zvaničnoj posjeti Egiptu. Danas je u egipatskoj predstavnici Kairu u Ministarstvu turizma Egipta imao sastanak sa zamjenicom ministra turizma gospođom Gadom Halabi. Dragan Marković Palma sa delegacijom je danas obišao egipatski parlament gdje ih je primila grupa egipatskih poslanika. Tema razgovora bila je intenziviranje saradnje dva parlamenta. Dragan Marković Palma se u Hurgadi sastao sa guvernerom Crvenog mora generalom Amr Hanafijem. U razgovoru Marković i Hanafi su se složili da bilateralni odnosi dve prijateljske države idu uzlaznom putanjom, ali da prostor za dalje jačanje ekonomskih odnosa i tekako postoji. Dragan Marković Palma je uspeo u 110 milijonskom Egiptu da otvori ekonomska vrata za srpske proizvode. Posljednja potvrda je za to stigla iz Sharm el-Sheikha od guvernera Južnog Sinaja Haleda Fude. Guverner Južnog Sinaja Draganu Markoviću Palmi uručio i ključ od grada Sharm el-Sheikha sa rečima: za vas su vrata ovog grada uvek otvorena. Šta je najvažnije? Da prijateljstvo dveju država pretvorimo u ekonomsku saradnju. Predsjednika egipatskog parlamenta Hanafi Ali Gebarija ispratili su na beogradskom aerodromu ministra spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, predsjednik parlamentarne grupe Srpsko-egipatskog prijateljstva u Skupštini Srbije Dragan Marković Palma, narodni poslanici i članovi te grupe prijateljstva, kao i ambasador Arapske republike Egipat u Srbiji Basel Salah. Dragan Marković Palma je visokom gostu iz prijateljskog Egipta poklonio par bokserskih rukavica i dres kickboks kluba Palmini Tigrovi. Hanafi Ali Gebali je uzvratio plaketom sa maketom zgrade parlamenta Egipta u Kairu. Bila je ovo veoma uspešna posjeta predsjednika predsjedničkog doma parlamenta Egipta našoj zemlji, tokom koje je u Beogradu otvorena i Egipatska ulica, kao još jedan znak prijateljstva Srbije sa najuticajnijom državom Bliskog istoka i Afričkog kontinenta. Marković je niz godina u Beču rado viđen gost i na najvišim nivoima i veoma je zaslužan za odlične odnose Austrije i Srbije i zato danas i jeste predsjednik Srpsko-austrijskog prijateljstva u Srpskom parlamentu. Markovića, tada gradonačnika Male Jagodine, primio je i tadašnji gradonačnik Velikog Beča, Mihajl Hojpul. Hojpul je svom gostu rekao da je socijalni program Jagodine odličan i da će neke delove jagodinskog socijalnog programa preuzeti i grad Beč. A posebno se zahvalio na ponudi za jačanje ekonomske saradnje. Dragan Marković Palma, gde god da se pojavi, dobija visoka priznanja, bilo da se radi o pravoslavnoj Grčkoj, katoličkoj Austriji ili muslimanskom Egiptu. Poslednje visoko priznanje predsjedniku Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine, predsjedniku parlamentarne grupe Srpsko-austrijskog prijateljstva u Srpskom parlamentu, na prijemu u Skupštini grada Beča uručio je gradonačelnik glavnog grada Austrije, Mihajl Ludvig.
predsjednik parlamentarne grupe Srpsko-austrijskog prijateljstva u Skupštini Srbije Dragan Marković Palma sastao se u Beču sa predsjednicom prijateljstva Austrija-Srbija u Saveznom parlamentu Austrije Gudrun Kugler. Austrija smatra Srbiju švajcarskom Balkana i Austrija podržava put Srbije ka članstvu u EU, rekla je predsjednica parlamentarne grupe Austrija-Srbija u Saveznom parlamentu Austrije Gudrun Kugler, koja je poslanik vladajuće Narodne partije Austrije. U dvodnevnu posetu Srbiji doputovao je predsjednik Savezne skupštine Austrije Wolfgang Sobotka. Predsjednika Austrijskog parlamenta na Beogradskom aerodromu dočekali su predsjednik parlamentarne grupe Srpsko-austrijskog prijateljstva u Skupštini Srbije Dragan Marković Palma, ambasador Srbije u Austriji Nebojša Rodić i ambasador Austrije u Srbiji Kristijan Ebner. Privlačenje stranih investitora i otvaranje novih radnih mesta je tema svih tema, a način na koji to radi Dragan Marković Palma podržao je i zamjenik ministra ekonomije u vladi Italije Carlo Calenda. Proporrei al sindaco di mandargli qualche sindaco di città italiane a fare la formazione, visti i risultati brillanti che ha avuto. Scherzi a parte, siamo molto contenti. Imajući u vidu rezultate koje ste postigli, poslao bih vam nekoliko gradonačelnika Italije na neki vid obuke. Rezultat više Markovićevih poseta Italije i veliki broj italijanskih fabrika u industrijskoj zoni u Jagodini, zbog čega se upravo ta ulica zove Italijanska ulica. A evo kako je ovaj deo Jagodine nazvao ambasador Italije Giuseppe Manco prilikom otvaranja fabrike Vibak. Dobrodošli u malu Italiju u Srbiji. Marković je imao živu diplomatsku aktivnost na promovisanju grada Jagodine i države Srbije i u Rumuniji, gde se sastao sa premijerkom Rumunije Fljorikom Dančilu i troje ministara, u Sofiji sa predsjednicima Bugarskog parlamenta. U Sobranju, u parlamentu Bugarske, u Sofiji predsjednika Jedinstvene Srbije Dragana Markovića Palmu primio je potpredsjednik Skupštine Bugarske Emil Marinov Hristov. U sedištu Bugarske socijalističke partije u Sofiji održan je sastanak delegacija Jedinstvene Srbije i bugarskih socijalista, koje su predvodili predsjednik Jedinstvene Srbije i narodni poslanik Dragan Marković Palma i zamjenik predsjednika Bugarske socijalističke partije, koja je član Evropskog parlamenta i potpredsjednik Bugarskog parlamenta Valeri Jablijanov. U bugarskoj delegaciji bili su i Stanislav Vladimirov, narodni poslanik i predsjednik parlamentarne grupe Bugarsko-srpskog prijateljstva i Vasil Stanimirov, predsjednik opštine Kovačevci sa kojim grad Jagodina ima izuzetno dobre odnose. U Jagodini je održan i prvi sastanak s ambasadorima grupe arapsko-afričkih zemalja. Posetu Dragana Markovića Palme Zagrebu pratio je veliki broj hrvatskih novinara. Dobar dan. O čemu ćete razgovarati s gradonačelnikom Bandićem? Sviđate posle sve. Sve ćete čuti posle. Hvala. Hvala razumevanje. Marković i Bandić sa saradnicima razgovarali su o ekonomskoj, kulturnoj, sportskoj saradnji, infrastrukturi, dovođenju investitora. Nakon sastanka rekordan broj hrvatskih novinara čekao je da Marković i Bandić daju izjavu. Predsjednika Jedinstvene Srbije, narodnog poslanika i predsjednika Skupštine grada Jagodine Dragana Markovića Palmu primio je ljubljeni gradonačelnik glavnog grada Slovenije i predsjednik parlamentarne stranke Pozitivna Slovenija Zoran Janković. Zahvaljujući predsjedniku Skupštine grada Jagodine Draganu Markoviću Palmi i predsjedniku opštine Herceg Novi Stevanu Katiću, Jagodina i Herceg Novi uspostavili su veoma blisku saradnju. Zahvaljujući intenzivnoj aktivnosti Dragana Markovića Palme, u Jagodinu dolaze ambasadori najvećih svetskih sila. Dragan Marković Palma predvodio je srpsku delegaciju u poseti Svetoj Gori. Marković je u Kareji razgovarao sa predsjednikom vlade Svete Gore, arhimandritom Hristoforom. Marković je primio i iguman manastira Hilandar, arhimandrit Metodije. Koalicija SPS Jedinstvena Srbija je najdugovečnija koalicija na srpskoj političkoj sceni. To samo po sebi dovoljno govori o iskrenosti i poverenju, pre svega čelnika obe partije Ivice Dačića i Dragana Markovića Palme. Na posljednjim parlamentarnim izborima održanim 3. aprila 2022. godine, koalicija SPS Jedinstvena Srbija osvojila je 430.000 glasova ili 100.000 glasova više nego na prethodnim izborima. Nema jake Srbije bez jakog Leskovca, Vranja, Aleksinca, Niša, Kruševca, Kraljeva, Prokuplja, Valjeva, Zaječara, Negotina. Nije dovoljno za Srbiju da u Srbiji bude jak samo Beograd i Jagodina i još neki gradovi. Ivica Dačić i ja hoćemo da svi gradovi u Srbiji budu kao Jagodina. To je naš program.
Na lokalnim izborima za grad Jagodinu 2. juna 2024. godine ubedljivo je pobedila lista koju je predvodio Dragan Marković Palma, lista Jedinstvene Srbije i SPS-a. Nakon 20 godina na čelu Jagodine, Jagodinci, komšije Dragana Markovića Palme, dali su mu ponovo poverenje i ta lista je dobila 60,9% odborničkih mesta u Skupštini grada Jagodine. Najpre želim da se zahvalim na poverenju mojim Jagodincima. Ja sam hteo da prestanem da se bavim politikom, ali oni mi ne daju. Dobili smo 57,90% glasova u veoma jakoj konkurenciji. Znali da ćemo da pobedimo, jer građani koji žive u gradu i na teritoriji grada Jagodine su nas zvali, govorili da će glasati za nas. Radili smo i dve ankete koje su pokazale večeras naš rezultat koji smo dobili na izborima. I sada da vam kažem, ako bi se uporedili sa onima koji su davali letke i obećavali i tako dalje, mi pokazujemo naša dela, ono što je naša koalicija Jedinstvene Srbije i Socijalistička partija Srbije zajedno smo radili. Ovde u Jagodini hoću i stavio sam svoje ime da vidim koliko vredim, odnosno moji prijatelji koji su sa mnom na listi, ja. Vi ste nam dali visoku ocenu i to vam nikada nećemo zaboraviti. U životu Dragana Markovića Palme sport je imao veoma važnu ulogu. Sportista u mladosti, kasnije istaknuti sportski radnik. Dragan Marković Palma je osnivač i vlasnik najuspešnije kickboks kluba u Evropi, Palmini Tigrovi. Kače! Hey! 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 Hey!